بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، uvijek ljude kada pitaš šta bi voljeli da budu ili kakvi bi voljeli da budu, imaju nešto u glavi, nekoga u glavi. Ali da pitam ja vas, ko bi od vas volio da bude starica ili poput starici? Niko ne iskazuje spremnost, niti bi iko rekao ja bi volio da budem poput neke starice ili starca. Pa čak i stariji, oni ne vole da budu, da im kažeš stari, stara, nego vole da im kažeš pa gdje si mladiću, gdje si momčino, ili kad je žena, gdje si mlada, da se podsjeća na one dane kad je ona bila mlada. Nekako je to živost neku ulijeva. A poslanik alejhi salatu selam upravo to je uradio sa ashabima jedne prilike. Pitao ih je, zar ne možete da budete poput starice iz Benu Israila? I oni nisu znali koja je starica iz Benu Israila, radi Allahu anhum. I nisu odgovorili. I ovaj hadis bilježi Imam Ahmed u svom Musnedu, Imam Hakim u svom Mustedreku i prije njega njegov šejh Ibn Hibban u svom Sahihu, od Ebu Musa el-Ešarija radijallahu ta'ala anhu, da je jedan čovjek, beduin, učinio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dobro, nešto mu je uradio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bezobziran, već hoće da se na najljepši način oduži tom beduinu. Pa mu kaže, sel, traži što želiš da ti ja uzvratim na tvoje dobročinstvo. Kaže mu čovjek kratko jasno. Naqatun erkebuha, wanezatun jahlibuha ehli. Ja hoću da imam dobru jahalicu da mi daš. I jednu kozu da moja žena može to lijepo musti. Allahu poslanik sallallahu sallam okriće se ashabima i kaže, zar ne možete biti poput starice iz Benu Israila? Kaže Allahov poslaniče, ko je starica iz Benu Israila? Šta je starica iz Benu Israila? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je Musa alejhi selam krenuo sa svojim narodom da izađe iz Egipta, izgubili su put, izgubili su se na putu. Tražili su, nikako nisu mogli naći put. Pa kažu učenjaci koji su bili sa Musaom, nama je Jusuf a.s. od nas uzeo zavjet da ne idemo iz Egipta dok ne uzmemo njegove kosti i ne ponesemo ih sa sobom. Kaže Musa a.s. a gdje su mu kosti? Gdje mu je kabur? Kažu, ne znamo, ima samo jedna starica iz Benu Israila, ona zna gdje se nalaze njegove kosti. Musa a.s. pošalje da traže tu staricu, da je nađu. Kad su je našli, doveli je kod Musa alejhi selam. Musa joj kaže, reci nam kuda da nađemo, gdje da nađemo kabur, grob Jusufa alejhi selam. Kaže ona, la wallahi hatta tuwafiqa la hukmi. Kaže, Allaha mi neću ti reći, sve dok ne ispuniš moj uvjet, dok ne pristaneš na moj uvjet. Poslanik. Znači, tebi dođe neko i kaže ti, traži, da izbaviš narod. Kaže, ne. Prvo moje uvjet da ispuniš. Musa a.s. kaže, dobro, šta ti je uvjet? Kaže, moj uvjet je da budem s tobom u džennetu. Musa ne može da pristane na to. Nije mu se to svidjelo. Razmišlja šta da radi. Pa mu je Allah objavio, pristani na njen uvjet.
Pa je Musa alejhi selam pristao na njen uvjet, pa kada je pristao, kažu joj gdje je njegov kabur. Kaže, vidite to jezero, kaže, morate iz tog jezera svu vodu izbaciti, pa onda na tom i tom mjestu u jezeru iskopati rupu i tu ispod se nalaze Jusufove alejhi selam kosti. Pa su oni tako i uradili, izvadili, izbacili vodu iz jezera, iskopali, našli kosti Jusufa alejhi selam, kada su ih uzeli, Allah dao da su odmah našli put. E ko bi sad volio da bude poput starice iz Benu Israila, da bude u džennetu sa Musaom alejhi selam, i sa poslanikom alejhi salatu selam, i sa ostalim poslanicima i šehidima. E, tu mislim da bi se odgovor promijenio. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, čovjek svaki stari, ali sa njim nestare dvije stvari. Dvije stvari ostaju mlade. Ljubav prema dunjaluku i ljubav prema dugom životu. To važi za većinu ljudi. Ali ova starica nije tražila ništa, nego da bude sa Musaom alejhiselam u džennetu na najvećim stepenima. I to je ono što svima nama treba, braću, mladima i starima. Da imamo velike ambicije, pa makar to zahtijevalo od nas da nekad budemo izričiti. Želim to i to. Želim to i to mjesto u džennetu. Vi znate slično, Rebija el-Eslemi, kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem hizmetio, služio ga, pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, traži slobodno kako da ti se odužim. Kaže, ja hoću samo da budem s tobom u džennetu. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš li još nešto? Kaže, ništa više, samo da budem s tobom u džennetu. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Onda pomozi se, osnaži se, ojačaj se mnoštvom seđdi. Mnoštvom seđdi. I to su bili primjeri kako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada mu neko uradi nešto, a on je poslanik, ne smatra da zaslužuje svaku uslugu besplatno, nego ljudima nadomjesti vrijeme, trud, novac koji su uložili. Daj im, što mi kažemo, materijalnu naknadu za njihov trud. Pa onda, ako oni odustanu ili traže nešto što je veće od toga, poslanik alejhi salatu vesselam ih upućuje na to. Na najbolji način. I zato, kada vam neko uradi neko dobro, braće, nemojte mu samo Allah te nagradio. To su ljudske duše. Ako je uložio vrijeme, trud, novac, uzvrati mu nekim prikladnim, materijalnom naknadom. Simboličnom, prikladnom, odgovarajućom, ali nađi način. Na to je uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada kaže: "Men sana'a ilejkum ma'rufan fakafi'u." Ko vam učini kakvo dobro, onda mu odgovarajućom mjerom uzvratite. Pa će shvatiti iz nastavka hadisa da se misli na neko materijalno dobro. Fe in lem teđidu, fed'u lehu. Pa ako nemate sa čim da mu uzvratite adekvatni, onda mu učite dovu za njega. Onda učite dovu za njega. Ovo je jedan uvod u našu večerašnju temu. Povratak Allahu u vremenu kada drugi odlazi. Kada mnogi odlazi. Povratak Allahu, ili tačnije inaba koja se spominje u Kur'anu, je ono o čemu ćemo večeras govoriti. Inaba, izraz, dolazi od riječi enabe yunibu inabeten. I moramo pomalo poznavati arapski da bismo pomalo razumijevali Kur'an. Što bolje razumiješ arapski, bolje ćeš ga razumijeti. Imaju kod učenjaka dva značenja ovog izraza. Većina islamskih učenjaka kažu pod inabom misli se na povratak, vraćanje Allahu dželešanu. I onda kada čitaš prijevode, kada čitaš tefsire, onda će ti reći povratak uzvišenom Allahu teubom.
pokajanjem, koje je zapravo je samo jedan od pokazatelja povratka Allahu Đelešanu. Drugo značenje jeste el-inqita, predanost Allahu Đelešanu. Da se čovjek preda, da bude sasvim predan uzvišenom gospodaru. I kada pojasnimo primjere kroz kuranske ajete, vidjet ćeš na koje sve to stvari Kur'an ukazuje kada govorimo o inabi, povratku uzvišenom Allahu. Islamski učenjaci kažu postoje dvije vrste inabe, povratka predanosti Allahu Đelešanu. Prva vrsta je neizbježna inaba, neizbježni povratak Allahu. Ili prinudno vraćanje Allahu. Kaže sad, kako se neko može prinudno vraćati Allah? Pa kaže uzvišeni Allah, وَإِذَا مَسَهُمُ الدُّرُ دَعَوْ مُنِبِينَ إِلَيْهِ. Kada ih zadesi kakva nedaća, misli se na nevjernike, oni se predano, srdačno mole uzvišenom Allahu. Tada, kad više nema izlaza, ne kaže, ja sam agnostik, ili sam ateista, ili sam ovoga, ili ona. Ne, tada se on predaje Allahu Đelešanu i iskreno moli, gospodaru, Allahu Bože, daj mi, samo izlazi iz ove situacije. To je neizbježna ili uvjetno rečeno prinudna inaba, prinudni, neizbježni povratak uzvišenom Allahu. I on sam po sebi, budući da je prinudan, neizbježan, nema kod Allaha velikog značenja. Kada čovjek bude prinuđen da nešto uradi, uradi, uradio, ne uradio, to mu se ne broji. A imamo, za razliku od ove prinudne i neizbježne, dobrovoljnu inabu, dobrovoljni povratak uzvišenom Allahu. Dobrovoljno vraćanje uzvišenom Allahu. I to je ono što čovjek treba da zna da nije ograničeno to godinama, da nije ograničeno mjestom, da nije ograničeno nekim dijelima, kao što ćemo vidjeti. Znači, nije nužnost da se neko vrati Allahu, da se vraća Allahu, da je do jučer činio grijehe i bio u dalaletu, u zabludi. Ne. Nego najbolji ljudi, Allahovi poslanici, i njegovi vjerovjesnici, oni su bili na najvećem stepenu inabe vraćanja, povratka uzvišenom gospodaru. Pa ćemo spomenuti u tom kontekstu nekoliko primjera. Prvi primjer je primjer praoca vjerovjesnika Ibrahima alejhiselam. Ibrahim alejhiselam, o njemu Kur'an govori na više mjesta, ali ono na što želim da skrenem pažnju u kontekstu večerašnjeg druženja, jeste ono što Allah spominje u suri Hud. Kada spominje Ibrahim a.s. kaže وَلَقَدْ جَاءَتُ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَ فَقَالُ سَلَامًا قَالَ سَلَامًا فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيثٍ. Kada su naši poslanici, meleki, došli Ibrahimu a.s. i rekli mu selam, i on njima odgovorio i vama selam. Pa nije dugo čekao da ode i donese im pečeno tele. Ibrahim a.s., braćo, je primjer gostoprimstva. Ali Ibrahim a.s. nije se zaduživao da bi dočekao goste, kao što ljudi radi. Trebaju gosti da dođu i nema novca ili eventualno ima za neke stvari koje su mu nužne. I on zaduži se da bi ugostio, da bi to bilo na nivou. To Ibrahim a.s. nije uradio. Niti je na to poslanik a.s. uputio. Kad ti dođu gosti, nemoj u šteku držati stvari, nego to što imaš iznesi pred goste. Ali nemoj preko svojih mogućnosti zaduživati se samo da bi opravdao svoj status kod ljudi.
Nemojmo se ni u tim stvarima prikazivati onakvima kakvi nismo. Nego, braćo, i u tim stvarima biti odmjeren i umjeren. Znati mjeru, biti dobar domaćin, ali ne iznad mogućnosti i ne zaduživati se da bi se dočekali gosti. Svejedno došli iz dijaspore ili došli za Bajram da nam čestitaju Bajram. Zatim uzvišeni Allah opisuje šta se desilo sa Ibrahimovim gostima. Felemma ra'a eidijehum la tesilu ilaihim, nekirahum wa eujase minhum hife. Kada je vidio Ibrahim da oni ne pružaju ruke prema hrani. Dobra hrana, pečeno meso, pečeno tele, teletina. Ali oni ništa. Eujase minhum hife, prepao se. Sad, u tom trenutku se prepao Ibrahim a.s. Prvo, kada su došli, nije rekao ja vas ne znam, bišite od mene. Nemojte dolaziti. Što primiv čovjek, ne zna, musafiri, idemo da ugostimo. Nije im tražio što ste došli, kako ste došli. Ništa još ne pitaj. Domaći ne pitaj što ste došli. Kad ćeš ići? Prate, dugo mi sjediš. Kad se završilo, kad je vidio da neće da jedu, shvatio je da se radi o melekima. Nije se radilo o postačima. Pa je osjetio strah zato što zna da Allah kada pošalje meleke, šalje ih po zadatku. Najavi ako je objava poslanicima, ali ako je kazna, ne najavljuje ni poslanicima. Pa se zbog toga Ibrahim ali se nam prepao. Pa mu oni kažu, mi smo došli tebi da donesemo radosne vijesti. Dobit ćeš sina. I došli smo da nakon toga odemo i uništimo Lutov narod. Kaže uzvišeni Allah: "Felemma dhahaba an Ibrahima ar-ru wa ja'atuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut." Kada je nestao strah kod Ibrahima, kada je vidio da je on sad sam siguran. Ne moram se brinuti za sebe, za svoju porodicu, u redu je. Kaže uzvišeni Allah, juđadiluna fi qaumi Lut, raspravljava se s nama o Lutovom narodu. Raspravlja se s melekima. Nemojte ih još uništiti. Pružite im još koju šansu. Dajte Lutu još prilike da im bolje pojasni. Da ih na drugi način pokuša opomenuti. I zato Allah kaže, i ovo je poenta ove priče, inne Ibrahime lahalimun Ewahun munib. Doista je Ibrahim bio odmjeren, neki kažu blag, kaže bio je predan, a neki kažu Ewah, znači onaj koji je mnogo ponizan i ibadet činio, munib, a to je onaj koji se puno vraća i predaje uzvišenom Allahu. Pa poslanici, draga braćo, nisu bili ljudi koji su samo sjedili na određenom mjestu i ibadetili, nego su bili sa svojim narodom. I koristili su sve prilike da pokažu praktično šta znači biti vjernik, šta znači biti Allahov rob u odnosu prema Allahu i odnosu prema ljudima. Svejedno radilo se o gostima ili radilo se to o nekim ljudima koji tamo napadaju nekoga, koji ne vjeruju, on ne želi da im dođe kazna. Nego kaže, sačekajte još, dajte još priliku. I to je ono što znači između ostalog kod nekih učenjaka, Ewah. Onaj koji strpljivo čeka, ne traži da se što prije ljudima desi kazna za njihova djela. A ti ćeš vidjeti kod nas kako ljudi reaguju kad neko pogriješi. Odmah da Bog da im ovako. Da Bog, da se ja pitam, ja bi im ovako i onako. Budi bolan poput Ibrahima, budi strpljiv. Budi strpljiv. Neko je s tobom bio strpljiv. Puno se strpio. Možda je osjedio. I kod kuće, i u školi, i u džami, i u mektebu, i na poslu, budi i ti strpljiv. Naučit ćeš
Ako ne naučiš sada od Ibrahima alejhiselam, onda ćeš morati da naučiš na svojoj koži. A najteže je učiti na svojoj koži. To je prvi primjer. Kako je Ibrahim alejhiselam bio čovjek koji je bio predan uzvišenom Allahu. Koji je vraćao se stalno uzvišenom Allahu. Drugi primjer je primjer Allahovog poslanika Davuda alejhiselam. Opisujući njega, uzvišeni Allah podstiče našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako da se osnaži da bi imao više sabura. Kaže uzvišeni Allah: "Wasbir nafsaka wasbir wadhkur 'abdana Davud zal-aid innahu awwab." Strpi se i prisjeti se našeg roba Davuda, koji je bio onaj koji se mnogo vraća uzvišenom Allahu, koji se mnogo predaje uzvišenom Allahu. Inna sahharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil 'ashiyyi wal ishraq wat tayra mahshura. Mi smo dali njemu da sa njim brda spominju Allaha jutrom i večeri i ptice u skupinama. A zatim kaže: وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَسْمِ إِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابِ إِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ فَفَزِعَ مِنْهُمْ قَالُوا لَا تَخَفْ. Jel do tebe došla vijest kada su dvojica ušli kod Davuda i opkolili ga dok je on bio u mihrabu, pa se on od njih prestravio? Bio u mihrabu, ne mihrab u džami. Mihrab, kada se spominje u Kur'anu, ne misli se na mihrab u džami, nego se misli na mjesto gdje su ibadetili. Tako se spominje za Davuda alejhiselam, tako se spominje za Zekerija alejhiselam, tako se spominje za Merijem. To je bilo mjesto kod njih gdje su ibadetili. I mihrab je riječ koja ima istu osnovu etimološku, jezičku, kao i riječ harb, rat. Pa kažu neki učenjaci, mihrab je nazvan mihrabom zato što je to mjesto u kojem čovjek vodi rat sa svojom dušom da bude pokoran uzvišenom Allahu. Pa je Daud alejhiselam, kada su ovi ušli nenajavljeni, bez prikladnog prilaženja, prepao se, prestravio se, iako je bio u ibadetu. Rekoše mu: ne boj se. Vidjeli su da se prepao i reakcija je bila da se izvine zato što su ga prepali. Danas čovjek drugome naudi riječima, postupkom i nema osjećaja da treba reći izvini. Apsolutno. Ja uradio, ja ne uradio. Isto se ponaša. Šta fali reći izvini? Je li to teško toliko? Je li teško priznat da sam pogriješio? Da onaj koga sam prepao, koga sam rastužio, koga sam zabrinuo, zna da sam pogriješio, da nisam imao tu namjeru. To je lako. I to ne važi da uradiš samo sa svojom ženom ili sa svojim najboljim drugom. Ne. I sa svojim najboljim drugom, i sa nekim koga si prepao u ulazu, u liftu, autom kada si vozio djetetu, odraslo. Izvini se. Daj ljudima do znanja da nisi imao namjeru. Jer svako voli, kada neko prema njemu pogriješi, da zna da to nije uradio namjerno. Bude mu lakše. A onako, ako ne zna, ode kući i konta: što li on to meni tako uradio? Što to on ima protiv mene? Što to i to? I onda šeitan dolazi, kaže mu: on to zato što si ti, on tebe ne voli. On hoće da ti tako i tako. Šapući je šeitan. Zato izvini se lijepo. Kalu la tahaf. Rekoše: nemoj se bojati.
I sad objašnjavaju zašto su došli. Hasmani, baga ba'duna ala ba'd, fahkum bejnena bil haq, wala tuštit, wahdina ila seva i sirat. Kaže, nas dvojica smo osobe koje se spore. Jedan je od nas drugome nepravdu učinio. Pa presudi među nama ispravno. Nemoj nepravdu nikakvu učiniti i uputi nas na ono što je najispravnije. Jedan od njih reče, inna hada ahi, lehu tis'un wa tis'une na'đaten, valije na'đatun wahida, faqale ikfilniha, wa azzeni fil hitab. Jedan od njih reče, ovaj moj brat ima 99 na'đi, a ja imam jednu na'đu. Pa se sa mnom raspravljao i ubijedio me da mu dam i ovu jednu na'đu. Rekao mi je, daj mi da ja o njoj vodim skrb. Pa šta je na'đa? Kod nas je prevedeno, kod Korkuta, rahmetullah alej, preveo je ovca. Pa bi značilo, ako je ovca, ovaj moj brat ima 99 ovaca, a ja imam jednu ovcu. Pa je rekao, daj da se ja o njoj brinem i u raspravi me nadmudrio. A veliki broj učenjaka kažu, na'đa je žena. Pa bi onda potom je ovaj ajet značio, ovaj moj brat ima 99 žena, a ja imam jednu ženu. Pa je rekao, daj mi da se ja o njoj skrbim i u raspravi me nadmudrio. To jest, dao sam mu nakon što smo o tome raspravljali. Smije se, kaže, tamo nekoliko, ispod maske se vidi da se smije, kad smo rekli, imao je 99 žena. Ne znamo, nemamo nešto čime bismo mogli kategorično tvrditi da li se misli na ovo ili na ono. Već možemo spomenuti kod učenjaka je protumačio ovako ili onako, što nam mnogo ne znači i nije poenta. Ali evo za ove osmijehe ispod maski, da znate da je u prijašnjim narodima Allah dozvoljavao ljudima određen broj žena. I vi ste čuli hadis da je Sulejman a.s. imao koliko žena? 700. 700. Šta i kako detalje su to bile žene u bračnom ugovoru, odnosno u braku, ili na drugi način, Allahu a'lam. Nije to poenta. Poenta je da su njih dvojica se raspravljali i da su došli kod Davuda a.s. da im on presudi. Kaže Davuda a.s. لَقَدَ ظَلَمَكَ بِسُعَالِ نَعْجَتِكَ إِلَا نِعَجِ. On ti je učinio nepravdu tražeći da njegovu nađu, ovcu ili ženu, daš njemu. لَقَدْ ظَلَمَكَ بِسُعَالِ نَعْجَتِكَ إِلَا نِعَجِ وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَى لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضُ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ. Doista, mnogo partnera u poslovima jedni drugima nepravdu čine osim onih koji vjeruju i dobra djela rade, a malo je takvih. Kažu, ovo je rekao ili Daud a.s. ili je to uzvišeni Allah rekao potvrđujući to što se desilo ovoj dvojici. I kad znaš da se radi o partnerstvu, možeš da isključiš da se radi o ženama. Jer to nije bio posao prijašnjim narodima. Kaže uzvišeni Allah, وَظَنَّ دَاوُدْ أَنَّمَا فَتَنَّا. Davud a.s. je znao da smo ga mi iskušali. فَسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ.
pa je Allaha zamolio da mu oprosti njegove grijehe, ustao je da klanja i predao se svome gospodaru. I ovo je poenta priče o Davudu alejhiselam, da je on bio predan svome gospodaru, da se vraćao uzvišenom Allahu. Ali pogledaj ovo. Davud alejhiselam slobodno vrijeme koristi u ibadetu. Kad treba ljudima, on je tu za ljude. Treba da im presudi. Treba da se bori, kao što se borio Davud alejhiselam. Treba da gradi, odnosno pravi štitove. Allah ga je opisao na početku da je bio jak. Pravio je štitove od željeza. Ali, kad se sve završi, preda se, vraća se svom gospodaru. Zekerija alejhiselam moli Allaha da mu Allah da potomstvo, hajli djecu. Nema djece Zekerija. Pa mu dolaze meleki i nalaze ga u mihrabu, u onom mihrabu, na mjestu gdje je činio ibadet. Nama da neko ovako dođe iznenada, našao bi nas možda da čitamo vijesti, da čitamo šta ko radi po društvenim mrežama, gleda možda što nešto nije primjereno na TV-u, ali rijetko da bi nas našao iznenadio, a mi klanjamo. Dobrovoljni namaz. Preskaču ljudi. Kad su naučili da su vitre, da vitre nisu vađib, nego da je sunnet, ne može ni ona jedan rekat, nego aj, nije obavezno. A kamo li da ono slobodno vrijeme, nemam sad, sve sam obaveze završio, šta ću raditi? Hajde da vidim šta ima na internetu. A to je Allah spomenuo u suri koju svi vi na pamet znate. Fa idha faragte fansab wa ila rabbike faragad. Kada završiš, ustani i svome gospodaru se predaj. To su, braćo, stvari gdje se mi pokazujemo u odnosu prema našem gospodaru. Ne trebamo se mi kititi ni ovim ni onim. Kad ostanemo sami, kakvi smo sa Allahom, to je naša slika prava. To je naša prava slika. A ovako sebi možemo jednim drugima šminkati i lijepe riječi govoriti. To su dvojica poslanika, primjeri dvojice poslanika, Ibrahima alejhiselam i Davuda alejhiselam, kako su se vraćali, predavali uzvišenom Allahu. A oni su primjeri kojima Allah podstiče svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Njega podstiče. A nama se direktno obraća sa tom naredbom da mu se vraćamo. Kaže uzvišeni Allah: "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu." Vi se vratite, vraćajte, vratite svome gospodaru i potpuno mu se predajte. Kaže u suri Zumer, opisujući vjernike: "Wallazina jtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra." Oni koji se klone taguta, nevjerstva, šejtana, ne obožavaju ga i predaju se uzvišenom Allahu, njima dolazi radosna vijest. To Allah kaže. Oni koji se predaju i vraćaju Allahu, lahumul bushra, njima bushra, a bushra je džennet, najljepša nagrada. I zato Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, znajući važnost osobina njegove braće poslanika, slijedi uputu nastojeći da bude poput njih. I jedna od stvari koja veoma duboko pokazuje odnos Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prema ovoj predanosti,
povratku Allahu Đelešanu i prema njegovoj braći u toj osobini poslanicima jeste dova koju bilježi Imam Tirmizi u svojoj zbirci hadisa, za koju kaže da je hadis hasen sahih, u kojoj Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allahumma a'inni wa la tu'in alay. Wansurni wa la tansur alay. Wamkur li wa la tamkur alay. Wahdini wa yassir al-huda li. Wansurni ala man bagha alay. O Allah, daj mi snage, a nemoj dati drugima snage protiv mene. I pomozi me, a nemoj druge pomoći protiv mene. Ti daj da stvari budu u moju korist, a ne daj da drugi meni spletkare. Uputi me i olakšaj mi uputu. Pomozi me protiv onoga ko meni nepravdu čini. A zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u ovoj dovi: Allahumma ij'alni laka shakkara, laka zakkara, laka rahaba, laka mukhbitan, laka mitwa'a, ilayka awahan muniba. Gospodar moj, učini me da ti budem mnogo zahvalan, da budem od onih koji te mnogo spominju, da ti budem mnogo pokoran, da ti budem mnogo ponizan. Gospodaru moj, učini me da budem strpljiv sa drugim ljudima i da budem onaj koji se tebi mnogo vraća, koji se tebi mnogo predaje. Waj'alni laka awahan muniba. Munib, kod nas ima ime Munib, da budem onaj koji se mnogo tebi vraća. A zatim u toj dovi do kraja kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Rabbi taqabbal taubati واغسل حوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني واهدي قلبي واسلل سخيمة صدري. Gospodar moj, primi moju teubu, moje pokajanje, obriši, operi moje grijehe, uslišaj moju dovu, učvrsti moj dokaz, daj da ispravno govorim svojim jezikom, srce moje uputi i brige u mojim prsima, iz mojih prsa otkloni. Molim Allaha Dželešanu da ova dova bude nama vodilja i odraz našeg odnosa sa našim gospodarom. A onda, draga braćo, ova predanost, povratak Allahu Dželešanu je nešto što Allah Đelešanu spominje za ljude na sudnjem danu i što će spomenuti ljudima na sudnjem danu. U suri Kaf Allah Đelešanu spominje raspravu koja će se desiti između vjernika i nevjernika. Pa će nevjernici nastojati da kažu: nismo mi krivi zato što smo bili u zabludi. Nismo mi krivi zato što nismo Allaha obožavali. Pokušat će da prebace krivicu na nekog drugog, iako neće imati validnog dokaza. Pa će Allah reći: La tahtasimu ledeji, wa kad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Nemojte se kod mene raspravljati. Ja sam svoje obećanje dao. La tahtasimu ledeji, wa kad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Ma yubeddalu l'qavlu ledeji. Moje se riječi neće promijeniti. وَمَا أَنَا بِظَلَّامِ لِلْعَبِيدِ. I ja mojim robovima nikakvu nepravdu učiniti neću. A onda
onda Allah Želešanu opisuje upravo ono što će se desiti sa vjernicima. A to je kako će ući u džennet. Pa kaže za džennet, kada vjernici budu čekali šta će se reći i desiti, reći će im se udhuluha biselam. Uđite u džennet sa selametom. Kome je to Allah pripremio? Men hašija rahmane bil gajb wa jaa bi qalbin munib. Onome ko se bude bojao Allaha u tajnosti i dođe sa srcem koje se Allahu stalno vraća. I sve počinje od tog komada mesa u našim grudima. Sve počinje od toga da tu bude ispravno, da to srce bude Allahu ponizno i da se ono stalno Allahu Želešanu vraća. A onda, ako se vraćaš Allahu, on će te prihvatiti. Ne samo da će te prihvatiti, nego će ti stepene kod sebe podići i na onom svijetu stepene uvećati. Molim Allaha Želešanu da nas učini od onih koji će biti od onih koji se stalno vraćaju Allahu Želešanu, koji se stalno predaju Allahu Želešanu, koji to ne ograničavaju na neko vrijeme, na sezonu dobrih dijela poput Ramazana ili prvih dana Zulhidžeta, nego da to stalno praktikuju, da svakodnevni poslovi i svakodnevno saobraćanje sa ljudima ne bude nešto što nas na tom putu ometa, sprečava ili usporava. Jer tu, kao što smo rekli, nema razlike između mladih i starih, učenih i neučenih. To je samo pitanje da se iskreno predaš uzvišenom gospodaru. Molim Allah Želešanu da budemo od tih i molim Allah Želešanu da nam se smiluje i primi naše dove i učini od onih koji su njegovi robovi, koji se istinski i iskreno njemu vraćaju uvijek. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka rabbi wa atubu.